بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uzvišeni Allah dželešanuhu stvorio je čovjeka, stvorio je sve drugo oko čovjeka sa vrlo jasnim i preciziranim ciljem. Uzvišeni Allah dželešanuhu je rekao: وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ. I tvoj gospodar je naredio i odredio da obožavate samo njega i nikoga drugog s njim. I zbog toga je uzvišeni Allah dželešanuhu, spuštajući na ovu planetu, na zemlju Adema i njegovu suprugu, dao obećanje koje je ispunio, a to je obećanje: fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Od mene će vam uputa dolaziti, to jest poslanici i objave. Pa ko bude slijedio moju uputu, to jest poslanike i objave, neće strahovati od onoga što dolazi posle čovjekove smrti i neće tugovati za onim što ostavlja na ovome svijetu posle svoje smrti. Da ljudi ne bi ostali u zabludi, uzvišeni Allah dželešanuhu je slao svoje poslanike sa jasnim dokazima, bil bayyinat, sa jasnim, nedvosmislenim dokazima, da ljudima pokažu kako se uzvišeni Allah dželešanuhu obožava. I poslao je svoga posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, za kojeg je rekao: "Kul ja ejuhan nas inni rasulullahi ilejkum džemi'an." O, reci Muhammede, o ljudi, ja sam Allahu poslanik svima vama. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postavljen je ljudima kao zadnji i posljednji uzor među uzorima koji su bili prije njega. Pa je uzvišeni Allah dželešanu rekao: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Vi u Božijem poslaniku Muhammedu imate divan uzor za sve one koji se nadaju susretu sa Allahom i vjeruju u sudnji dan. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavljen nam je i dat nam kao uzor, kao velika milost. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Rekao je Allah dželešanu: mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. Božji poslanik je rekao: innama ena rahmetun muhdat. Ja sam vama, o ljudi, poklonjena milost. Međutim, da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio milost nama i da bi bio nam svjetlo i uputa i divan uzor, naši učenjaci su se potrudili da nam iz Kur'ana i iz govora Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem izvade i kažu, donesu nam, kažu: evo, to treba da uradite, 1, 2, 3, da bi vam Božji poslanik bio uzor. Pa poslušaj, Allah te se smilovao i na dunjaluku i na ahiretu. Prvo, što trebamo raditi da bi nam Božji poslanik bio uzor: vjerovati u sve što nas je obavijestio, alejhi salatu wassalam. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po hiru svome, on govori samo ono što je objava. Drugo, da se pokorimo onome što nam je naredio. وَمَا تَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Ono što vam Boži poslanik sa srlem da, to jest naredi, dostavi, toga se držite, toga se prihvatite. Boži poslanik alejhi salatu vesselam je govorio: وَمَا مَرْتُكُمْ بِهِ فَأْتُ مِنْهُمَ اسْتَطَعْتُمْ. A ono što vam naredi, uradite koliko možete. To je drugo. Treće, kloniti se onoga što je zabranio i što je pokudio. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, kaže Allah dželešanu. A što vam zabrani, toga se klonite. Četvrto, da obožavamo Allaha dželešanu samo kako ga je on obožavao i nikako drugačije. Subhanallah. To je u stvari srž poslanstva Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allaha obožavamo samo kako ga je on obožavao i nikako drugačije. Zašto? Zato što Allah dželešanu je ciljano slao Božije poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Jer čovjek svojim razumom ne može dokučiti šta Allah voli, šta Allah ne voli. I zbog toga postojanje poslanika,
slušanje poslanika po tom pitanju, povođenje za poslanikom, alejhiselam, po tom pitanju je u stvari srž svega. I zbog toga konsenzus naše uleme, konsenzus je da ni jedan ibadet, ni jedan pokret, ni jedna riječ neće biti kod Allaha primljena, neće biti prihvaćena sve dok ne bude propis urađeno po onome što je propisano od strane Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam rekao u jednom od svojih najpoznatijih hadisa: "Men amila amalan lejsa alejhi amruna fehuwa rad." Ko bude radio djela misleći da su dobra, a nije tako propisano u ovoj našoj vjeri, to će mu biti odbijeno, to jest neće imati nagrade nikakve od toga. Obožavati Allaha dželešanu samo kako ga je on obožavao. Peto, voljeti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Voljeti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer u hadisu Allahov poslanik alejhiselatu ve sellem rekao: "Neće niko od vas potpuno vjerovati sve dok mu ja ne budem draži od njega i od njegovih roditelja i od svih ljudi zajedno." I šesto, davati prednost govoru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onome koji je sačuvan, koji je sabran kod nas, nad svakim drugim govorom. Ovo šestero koje smo spomenuli malo prije: vjerovati u sve što nas je obavijestio, pokoriti se onome što nam je naredio, kloniti se onoga što je zabranio, obožavati Allaha samo kako ga je on obožavao, voljeti ga više od svih ljudi, davati prednost njegovom govoru. Kad to uradimo, možemo reći da nam je Allahu poslanik divan uzor. Navedimo primjer. Bilježi ima Muslim u svom sahihu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao jedan od namaza, podne ili kindiju. I onda je negdje u pola namaza izuo svoje sandale, jer je nekad klanjao poslanik alejselatu vesselam u obući, nekada bos, jer u to vrijeme džamija nije bila prostrta tepisima i slično, bio je samo pijesak. U pola namaza izuo je svoje sandale. Oni koji su vidjeli taj postupak Božijeg poslanika, izuli su i oni svoje sandale i svoju obuću. Kada je namaz završen, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita: "I zašto ste uradili to što ste uradili?" A oni kažu: "Božji poslaniče, vidjeli smo tebe da si to uradio, pa smo im iskinuli svoju obuću." A on im je tada rekao: "Došao mi je Džebrail i obavijestio me da na obući imam nečistoće, pa sam to skinuo i nastavio svoj namaz." Ali ono što nas interesuje u ovom hadisu, kako su ashabi radijallahu anhum, ulema ovog ummeta, poslušali i primijenili to što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio bez pitanja, bez pogovora, da li je u tome dobro ili nije. I na kraju, znaj jedno. Sve što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio, ili učio, ili preporučio, uradio je to za naše dobro. Svaki njegov postupak, svaka njegova riječ je mudžiza, naučna mudžiza danas. Od toga zašto je stavljao ruku ispod pod obraz kad bi spavao, do spavanja na desnoj strani, do zikrova kojih je učio. I znaj dobro, znao mudrost ili ne, to je dobro za tebe. I propisano je zbog tebe. I zato svako ko bude uzeo Božijeg poslanika za uzor u svjetlu ovo šestero što smo spomenuli, bit će sretan na dunjaluku i na ahiretu. A ja molim Allah dželešanu da nas počasti slijeđenjem Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i donosimo salavat na njega i na njegovu porodicu. U sallallahu ala nebina Muhammedu alejhi ve sellem.